Tokom ovog serijala naše priče putovale su regionom, spajale, opominjale, rješavale. Na tom putovanju u potrazi za pravima nismo bili sami. Sa nama je bilo gotovo milion ljudi iz regiona koji iz sedmice u sedmicu prate regionalni Robin Hood. Nastavljamo da istražujemo i izvještavamo o neobičnim sudbinama koje nisu ništa drugo do rvački meč sa sistemima koji ne funkcionišu na Balkanu. A mi smo samo hroničari i oni koji upiru prstom u nedostatke. Dok se neko ne zamori, ili neprofesionalne institucije ili novinari. Nakon 15 godina mi i dalje istrajavamo demokratije, istine i budućnosti radi. Stoga računamo da će se prije umoriti spori i neprofesionalni vlastodržci. Slijede priče koje su u trećoj sezoni na vas ostavile najjači utisak. Kao jedan od pretendenata za članstvo u Evropskoj uniji, Crna Gora ima mnogo izazova za prevazići. Jedan od njih je i problem beskućnika, koji nadležni ne samo da nisu rešili, već nisu ni počeli da rešavaju. Da je ovo holivudska praznična priča, ovi ljudi bi se radovali novoj godini. Ali za njih je to samo još jedan hladni zimski dan bez ogrijeva i sa hiljadu nedaća, kakve poznaju samo oni koje su životne neprilike otjerale u oronule barake, haustore, na klupu. Njihovi snovi veliki su taman koliko jedan obrok, koliko želja da imaju prostor gdje ih vjetar i kiša ne mogu dohvatiti. Splet različitih sudbina sa težinom tereta koja se ne da uporediti. Ovo je priča o crnogorskoj stvarnosti. Smješten sam u baraku, to je stara pošta nekada bila, ovo je 15 godina sam tu u tu baraku. Ja, majka i ova djeca druga gore što dolazu kod nas. Sestričine je ovo. No ta baraka je više sve je to potrulo, počelo da otpada, da curi voda. Znaš kako ono čovjek propadne, nismo imali gdje, ušli smo tu u tu baraku. I od tada nas niko nije dira iz te barake. Niko, samo što je svake godine trulija. Vjetar je, ja mislim, će da je bači neđe onaj krov, curi unutra, sve to je naš, ne daj Bože, s nervozom svaki dan. Gdje ću, što ću li maza da naza svi, a što ću, kako ću. Bila mi moja čerka, bile su moje troje unučad. Verujte mi da nisam imali ni decama šta da dam da je to. Ali nisam došla kod kukinje, jer nisam znala gde je. Pa smo išli ja i moja čerka po kante, pa smo skupili. E, ovo mi je najteže. Ostalo ne. Samo da dam mojim unučadima da jedu. E sad, moja čerka otišla kući. Sa troje dece, živi jako teško, a ja sam nemoćna da joj šaljem, nema ti ja odakle. Moja borba je samo da tome sinu bude dobro. Samo kad bi njemu da bude njemu dobro, pa sve ostalo možemo pregrmeti. Kad smo dosad pregrmeli ovo, znači ovo je Bog njih. Dobre žene, stvarno, pomogli su mi s očajama koliko su mogli iz Crvenog krsta. Sad doktor rekao, može, ne daj Bože da bude, može ono najgore, može, ne znam. Ja ako može da prodavi bubrek, ako može da se proda, samo njemu da ga njega spasi. Pa kako da vam kažem, bolje da sam mrtva nego da sam živa, se ne razume li sad? Nema fala. I što mi nam pomaže, ja sam zadovoljna i zahvalna, razumijem. Da 250 sugrađana na margini svaki dan ima topli obrok, petu godinu se brinu udruženje Žene bara velikog srca, koje volonterski i uz pomoć donacija svako jutro otvara vrata onima kojima niko drugi nakon životnog brodoloma nije bacio pojas za spasavanje. Imamo trenutno oko 12 beskućnika koji su tu na spisku našem, koji dođu, eto, to im je jedini obrok. I njima,
kao i ovim ostalim korisnicima narodne kuhinje. Obroci su obilni tako da im ostane od ručka, ostane i za poslije malo. Kvalitetni su obroci, ukusni, ima voća, ima kolača, ima proje, ima sve uz obrok ide to. Meso je svaki dan. Udruženje Velikog srca brine se da sugrađani koji jedva spajaju kraj sa krajem dobiju i odjeću, ogrijev, školski pribor za djecu i zdravstvenu njegu. Za praznike su im stigla pisma zahvalnosti. U jednom od njih zapisana je i dječja želja. Brašno da majka može da napravi krofne. Pisma su mnogo teška. Čak neko dijete napiše samo da nas pozdravi. Ništa drugo, ništa neću, samo da pozdravi tete koje ih hrane. Eto. Ta pisma su najteža. Mi se maksimalno trudimo. Maksimalno se trudimo da proživljavamo svaki dan s ovim ljudima, jer svjesni smo činjenice da oni uglavnom osim nas nemaju nikog drugog. U Crnoj Gori ne postoji registar beskućnika. Mnogi su nevidljivi za institucije i prepušteni dobroj volji građana. Za neke javnost čuje tek kad osvane vijest u medijima, poput one u kojoj se beskućnik pokušao ugrijati pa izgorio u požaru. Prvo sklonište za beskućnike bilo je u Podgorici uz podršku Ministarstva rada i socijalnog staranja. Nakon određenog perioda u ovom skloništu nijesmo imali bukvalno ni jedan slučaj koji je prihvatio da bude smješten i da bude korisnik ovog skloništa, tako da je sklonište samo po sebi prestalo sa radom. Međutim, mi smo i dalje ostali privrženi toj činjenici da mora država dati adekvatan odgovor na ovakva pitanja, pa smo u sklopu Doma za stara lica u saradnji sa UNDP-om od 2014. godine do 2017. godine otvorili prihvatilište za beskućnike. U prihvatilištu se beskućnicima nudi pored smještaja u ustanovu tri obroka i užina, zatim primarna zdravstvena zaštita i rad sa radno-okupacionim terapeutima, psihosocijalna podrška. Radimo sa njima u cilju dalje inkluzije i vraćanja u društvo. Neki od njih napuste skloništa i vrate se normalnom životu, neki od njih postanu korisnici nekih od naših drugih ustanova kao što su domovi za stare i slično. Da biste našli utočište u prihvatilištu za beskućnike, potrebno je da budete državljanin Crne Gore bez imovine na svoje ime. Ili lice mlađe od 18 i starije od 67 godina koje se na teritoriji Crne Gore našlo u beskućništvu. Prijava se vrši preko lokalne socijalne službe. Imamo takozvani informacioni sistem gdje je dovoljan matični broj, odnosno jedan od ličnih dokumenata, obično lična karta, gdje se određenom licu koje boravi u Crnoj Gori imamo sve podatke, od podataka imovine, prihoda, pokretne imovine, nepokretne imovine, jer smo umreženi sa preko 10 institucija na državnom nivou, pa se podaci vuku sami po sebi. Lice nije potrebno da pribavlja dokumentaciju o sebi, što je veoma važno. Osim dokumentacije o medicinske dokumentacije, za pribavljanje ove dokumentacije potrebna je i saglasnost, a i podrška socijalnog radnika, jer je potrebno da imaju potvrde da ne boluju zarazne bolesti, da nisu da mogu da borave u kolektivnom centru i slično. Prva žena nevladine organizacije Banka hrane, koja je 10 godina pomagala socijalno ugroženim građanima, kaže da je borba sa siromaštvom, u kojoj beskućništvo najteži nivo, borba s vjetrenjačama, jer sistemskog rješenja nema. Koliko danas u Crnoj Gori imamo beskućnika je enigma. Kod nas se za beskućnike zna jedino ako se oni sami prijave u Centar za socijalni rad, što morate priznati da je čudno, jer vi sami ti kad ste došli u status beskućnika, vi ste malo u nekim problemima većim, bilo da je to neka trauma, bilo da je gubitak posla, bilo da su neke dublje stvari u pitanju, često se desi bolest, a naravno ima i devijantnih ponašanja. U svakom slučaju, baš je teško očekivati da se toliko pribrani, da ste informisani, da znate gdje je Centar za socijalni rad i da odete da se prijavite kao beskućnik. Mi smo ih nalazili i u vozovima, i u holovima raznih zgrada,
Čak smo našli i u gradskom toaletu dva beskućnice koji su godinama su živjeli tamo. Medojević kaže da su deceniju pokušavali da problem siromaštva učine vidljivim za institucije. Da pokažu da stotine odraslih građana i djece na spavanje odlaze gladni. Mnogim beskućnicima koje smo nalazili širom Crne Gore i pomagali smo, ali nažalost to ne može biti dugoročno, odnosno ne može se riješiti problem beskućništva ni jednim dobrim srcem, makar to bilo i dobar čovjek ili nevladina organizacija ili društveno odgovorna kompanija. Prosto takav problem može da riješi jedino država. Crna Gora u 21. vijeku, koja je na evropskom putu i koja, kažemo, teži ka tim vrijednostima koje nalazimo tamo, nema čak ni prenoćište za beskućnike, a ne da govorimo o skloništu za beskućnike. Dakle, mi apsolutno se ne bavimo beskućnicima niti odgovorno, niti sistematski, niti državno. Znači, naša javna politika nije uopšte ka tome. Mi nemamo ni zakonske regulative, mi nemamo strategiju da taj problem riješimo. Evropski parlament pozvao je države članice da problem beskućništva okončaju do 2030. godine. Hoćemo li mi prije ulaska u Evropsku uniju uspjeti sistemski da ih zbrinemo? Hoćemo li ih vidjeti iza punih potrošačkih korpi, u popisu stanovništva? Hoćemo li ih se sjetiti u kabini za glasanje? One koje se volonterizmom bore da im olakšaju život imaju poruku za naše krojače socijalne politike. Da malo pogledaju te ljude, da ne zatvaraju oči pred njima. Da pogledaju ljude, da znaju, da imaju evidenciju ko su beskućnici. Ne možemo mi da ih tražimo. To treba država da radi. Mi znamo ko su, ali država ne radi ništa povodom toga. Svi mi nismo imali nekad. Možemo i da dođemo u toj situaciji da nemamo ništa, da i ja isto pokucam na ova vrata. Niko ne zna, to je, život je kolo sreće. Delo je kao da nadležni u Crnoj Gori apsolutno nemaju pojma kakav problem imamo sa beskućnicima, kao da za njega nikada nisu ni čuli. Meni pada na pamet da bi bilo dobro, kao što političare nekada odvode u obilazak fabrika, bolnica, autoputeva, da tako ove nadležne slučajno odvedu baš na mesta na kojima znamo da žive beskućnici. Jer mi se čini da jedino onda, kada budu suočeni sa licem u lice sa problemom, neće moći da vrdaju i da kažu da nemaju pojma kako se i šta se dešava u Crnoj Gori. Dobro, ali jeste država bila proaktivna, oni su otvorili sklonište, sa druga stvar je što beskućnici nisu hteli da koriste usluge tog objekta. Sa druge strane, mislim, šta drugo država može da uradi? Nije valjda da će sad, ne daj Bože, državni službenici da izađu na ulice, da pričaju sa tim ljudima, da naprave nekakav registar i možda da im trajno reše problem. Nije to posao države. Da, kao što ne postoji ni registar, nadu ne uliva ni činjenica da ne postoji neka jasna strategija kako će ovaj problem da se reši. I čini se nekako kao da je ovo problem koji je nastao tipa prošle godine i da nadležni su tek krenuli da se suočavaju sa svim izazovima i da prosto su sve vreme u fazonu čekajte ljudi pa dajte nam malo vremena, ovo je veliki problem, moramo da vidimo kako ćemo da ga rešimo. Meni jedino nadu uliva činjenica da će ovaj problem možda rešiti ako ništa drugo zbog isključivo i samo zbog svojih političkih interesa kao što je ulazak u Evropsku uniju, jer ukoliko polažemo nadu u empatiju i dobrotu nadležnih i institucija, mislim da je to jednako kao tome kao da verujemo u postojanje Deda Mraza. Da ne cvetaju ruže baš svima koji napuste svoje domove i otisnu se u beli svet, potvrđuje i primjer porodice Mitev. Ovo je priča koja nam dolazi iz Severne Makedonije. Сад, Западна Европа, Дубај, Малта. Ова се дестинациите на илјадници млади од Балканот и пранешна Југославија. Исклучок од ова не е ниту Северна Македонија. Околу 700.000 млади се иселиле од оваа држава во изминатите 30 години. Голема бројка за држава од 2 милиони жители. Ниту новинарите не се имуни на оваа појава. Нивната професија често се гледа како клучна за борба против сите негативни феномени, но во овој случај и новинарите се беспомошни.
Aleksandra Mitreva, novinarka od Štip, rešila da se vrati vo zimnjata po 3 години работа во Германија. Лошите услови во зимнјата и надешта дека во Германија може да се напредува побрзо, биле клучни за Александра и низиниот сопруг да заминат на печалба. Јас сум Александра Митрева, 32 години. Бев, односно работев и живеев скоро, речи си, 3 години заедно со мојот сопруг во Германија, поточно во градчето Бамберг. Моментално сме овде во Македонија, значи како повратници. Работам како новинар во телевизија, во Националната телевизија 24 Вести, дописник за целиот источен регион. Стапивме во брак со сопругот и бидејќи сите ги знаеме, нели, условите за живот во Македонија, со оглед на тоа, нели, дека млади, решивме да си ја пробаме среќата надвор од Македонија, поточно во Германија. Бидејќи немавме бугарски пасош, бидејќи знаеме дека исто така сите, речи си, поголемиот дел од населението го бара излезот од Македонија преку бугарски пасош. Можностите за работа и условите за работа и за живот во Германија се многу полесни, односно доста полесни со бугарски пасош, меѓутоа ние немавме таа можност и затоа одлучивме да си ја пробаме среќата со работна виза. Аплициравме за работна виза во 2018 година преку амбасадата на Сојузна Република Германија овде во Скопје во Македонија. Првиот пат бевме одбиени со причина дека, односно со како објаснување дека постои доволно квалификуван кадар на пазарот на трудот во Германија за конкретно за тоа работно место за кое што ние аплициравме. Односно стануваше збор за работа во ресторанот за брза храна Бургер Кинг, кој што е доста познат на младината овде во Македонија. Бевме одбиени и потоа решивме повторно да си ја пробаме среќата, значи аплициравме по втор пат во текот на 2019 година. 2019 година април ни излегува визата. Веќе во мај ние заминавме во градчето Бамберг, тоа е близу 600 километри над Нимберг. Но печалбарскиот леп сватила дека не се заработува лесно. Работата била напорна, без доволно слободно време и без очекуваната заработувачка. Работевме по 10 сати. Значи, понекогаш се е случувало да има недостиг на кадар, па дури и по 12 часа, односно од почетокот, од отворањето на ресторанот, па се до затворањето. Поточно, ние бевме тие кои што отворавме и затворавме. Јас, благодарение на тоа што го знаев германскиот јазик, работев претежно на каса и драйв. Во кујна работеше сопругот, бидејќи тој немаше доволно познавање за накаса на почетокот, меѓутоа подоцна со текот, нели, на самиот разговор и со текот на живењето и тој започна исто да работи на каса. Работата беше доста физички напорна, истрпна. Самото тоа, самиот факт кажува дека, нели, 10 часа напорна работа постојано, едноставно не се издржува. Ретко кога работевме по 8 часа. Се случуваше да имаме исто така слободни денови, да речеме, само еднаш во рокот 13 дена. Значи 13 дена континуирано работевме со тоа што ете, еден ден добивавме слободен. Меѓутоа тој слободен ден за што поправа? Дали за социјален живот, дали за домашни обврски? Значи буквално време за одмор немаше. Македонија нема официјални бројки колку луѓе се иселиле од држава. Министерството за внатрешни работи располага само со бројки колку луѓе ги напуштиле граничните премини, но не и податоци колку се трајно иселени. Страшко Стојановски, професор на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, во континуитет ги следи овие демографски тенденции. Неговите истражувања покажуваат дека голем број на млади ја гледат нивната перспектива надвор од земјата. Но во последните години вели дека има благ пат на оваа тенденција. Последните десетина години имаме правено серија од 3 или 4 истражувања, 3 се врзани во континуитет, имаат лонгитудинална димензија и едно независно истражување кое што сите се однесуваат на миграции. И имаме дел од истражувања, пак тоа се независни истражувања кои што се однесуваат на образовни прашања, меѓутоа исто така тангираат и миграции поврзани со образованието на младите. Од дона што можевме да го забележиме, еве, бидејќи трипати ја повторуваме 2014-та, 2018-та и 2022-та година, истото истражување го повторуваме, можеме да забележиме тенденции на висок процент на млади кои што својата иднина или перспектива ја гледаат надвор државата од овие региони. Ова тенденција благо се намалува со последното истражување, меѓутоа пак е во некои рамки на регионот на Југоисточна Европа, а во Југоисточна Европа од истражување кои што ги правеле други истражувачки центри и колеги, некаде
тие перцепции изнесуваат помеѓу 40 и 60% од младите кои што би сакале да заминат од било која од државите, може би Грција исклучок тука, од југоисточна Европа. Вкупната бројка на иселени од Македонија е 32% од вкупното резидентно население. Ово го покажуваат последните анализи на Институтот Аспен од Германија. Тенденцијата на иселување е постојана од 1990 година, кога процентот бил околу 20%. Во споредба со другите земји од регионот, Македонија е четврта, зад Босна и Херцеговина, Албанија и Црна Гора. Кој е главниот фактор за заминувањето на младите и образовани кадри од земјата? Дали се работа, само ниски примања во земјата или во прашање се и социолошкиот аспект? Според истражувањата на професорот Стојановски, економскиот фактор е најчестата причина за заменувањето на младите од држава. Сакаат да заработат и да се вратат. Во регионот имавме некаде 70, околу 76 и 73%, значи над 70% беа во првите две истражувања 2014-та и 2000 зборуваме во овие региони на кои што се однесува истражувањето, значи регионите на источниот дел на Република Македонија. Што е повисоко од овој регионален, би рекол, процент на перцепции на младите? Последното истражување е благо под 60%. Значи, имаме некое намалување во тие перцепции, меѓутоа, пак мнозинството од младите својата иднина не ја гледаат во државата, односно би сакале да излезат од државата. Најголемиот дел би сакале да заминат за да заработат и потоа пак да се вратат назад во државата. Одреден процент, тука е можеби и најстрашниот дел, околу 15 до 20% би сакале трајно да се иселат. Може ли младите да го живеат нивниот сон надвор од нивната татковина? Дали нивните очекувања се реални? Колку всушност заработува еден македонец во Германија? Еве конкретна математика, значи груба, некоја груба математика, ние работевме во Германија за час платени по 9.35, тогаш, нели, во тоа време, во 2019-2020 година, што значи од тие 9.35 зборувам бруто, бидејќи во Германија секогаш платата по час се пресметува по според бруто. Така да нето ни остануваше некаде околу 6.5 евра по час. Груба пресметка околу, сега, во зависност од тоа дали сме работеле повеќе од 8 часа или по 10 или по 12, дали сме работеле на празници или викенди. Во секој случај ние работевме секој празник и секој викенд, значи немавме слободни викенди ниту пак празници. Некоја груба пресметка, значи месечна нето плата околу 1300 до 1400 евра. Со тоа што 1400 евра да речеме, плакевме 850 евра за стан, околу 200 евра полиција за храна и 100 евра да речеме ете за бензин, за нели, некој си така во наводници социјален живот. Колку остануваат? Околу 500 евра. Така да со платата од 500 или 600 евра овде во Македонија или пак за некоја разлика од 200 евра да би заминала во Германија, искрено не би. И македонец кој ќе замине од овде во Германија, во зависност од тоа на кое место, би можел да очекува некоја просечна плата од 1700 или 1800 евра па се до 2200 евра како колку за почеток. Меѓутоа ретки се и тие случаи кои што би започнале со плата од 1700 или 1800 евра. Проблемот не бил само во платата. Работата не е загарантирана, а често се прекршени работничките права. На крај Александра решила да се врати. Освен Бургер Кинг, значи дојде пандемијата. Добив отказ од Бургер Кинг, морав поради тоа што нели условите за работа со работна виза беа доста ригорозни во Германија, морав да бараме или нова работа или да се вратам назад во Македонија. Успеав некако благодарение на јазикот да најдам во KFC, исто ресторан за брза пилешка храна, меѓутоа условите за работа и таму беа катастрофални, дури и полоши од Бургер Кинг. И како што минуваше времето, сфативме дека всушност тој живот, тој начин на живот од сабајле до вечер, од наутро до навечер, постојано работа и само работа не ни одговараше. Значи, не може човек едноставно да само... Животот ни се сведуваше едноставно на работа, дома, дома, работа. Одлучивме да си ја пробаме повторно назад среќата. Во Македонија се вративме во нашиот роден град, односно во Штип. И сега можам да кажам слободно дека не сме сгрешиле, бидејќи со сопругот започнавме собствен бизнис. Сопругот е сега собственик на свој мини ресторан, да го наречам, односно сендвичара. Јас работам како новинар во телевизија 24. Да, точно е дека има
да речеме заштеда или пак пари, меѓутоа на сметка на што? На здравјето или пак на никаков социјален живот? Една држава е развиена не само по себе, туку заради посветеноста на нејзините државјани. Од тука, наместо бегање надвор, потребно е ангажирање за позитивни промени внатре во државата. Ако Германија, Франција, Велика Британија и останатите земји од Европската Унија се издигнаа од пепелот на Втората светска војна, тогаш зошто тоа е невозможно за земјите од регионот? И секако, дали вреди да се ризикува здравјето и семејството за малку поголема заработувачка? Александра има порака до младите кои се двоумат дали да ја напуштат татковината. Би им порачала на сите кои што се размислуваат дали да заминат во Германија и кои што немаат бугарски пасош, ете се со работна виза, а сепак имаат овде добро снабдена плата, односно да речеме плата со некој просек од 500-600 евра, да не размислуваат бидејќи животот овде и таму е доста различен. Дефинитивно многу се работи за некои синели, ситни пари. Из примера Александре Митеве и њеног мужа видели смо да одлазок у иностранство може на различите начине да нам промени живот. Понекад то није да останеш у иностранство и тамо направиш потпуно нови живот, већ те инспирише да дођеш назад у своју матичну земљу и покренеш свој бизнис. E sad, ne bi bilo loše možda i političari da na taj način počnu da funkcionišu, pa na primjer kada odu u neku stranu zemlju da se otud vrate sa nekim dobrim idejama pomoću kojih će da unaprede svoje zemlje, da postanu bolje mesto za život. Samo je problem što oni najčešće idu u te neke državničke posete koje traju 3-4 dana. Možda ne bi bilo loše da i oni odu na bar nekoliko meseci u stranu zemlju i da se, na primjer, i zaposlu u Burger Kingu ili u KFC-u, kao što su Aleksandra i njen muž, pa bi se onda možda vratili sa nekim dobrim idejama otud, a i mi bismo se malo odmorili od njih. Videli smo da Ministarstvo unutrašnjih poslova ima brojke o tome koliko ljudi je prešlo granicu, ali ne koliko njih se trajno iselilo. Možda bi neko trebalo da im objasni da ako neko napusti zemlju i nema ga duži period, da nije otišao samo u Grčku na plažu. To što je trećina stanovništva napustila Severnu Makedoniju nije nužno loša vest. Postoje ljudi koji su istinske patriote, koji žele da ostanu ovde, to su funkcioneri i koji se bore grčevito za svako radno mesto, a tih radnih mesta je srećno po njih sve više jer je ona trećina otišla iz zemlje. Ono što mnogi čekaju još od 2014. godine u Bosni i Hercegovini jeste usklađivanje Istanbulske konvencije sa domaćim zakonodavstvom. Dakle, poruka je jasna. Žene, strpite se i trpite. Vjerovala sam tom muškarcu da će mom sinu i meni pružiti krov nad glavom, da će nas skloniti od mog bivšeg supruga koji je bio jako nasilan. On je meni rekao kao, pa eto, nemoj da se sekiraš, ja sam tu, ja ću ti kao pomoć, pa i ako ne bude ništa od nas, ja ću ipak biti tu kao tvoja desna ruka. Mislila sam da je to kao jedna bajka, da ja živim svoj bajk. Kako je vrijeme odmicalo, on je meni sve pokazivao i počeo dokazivati baš da sam donijela pogrešnu odluku. Dok nije došlo do tog čina naveče, kad je u meni rekao, ma šta nećeš, ko si ti da mene odbiješ, šta ti misliš da si ti, nemoj da te ja ovdje pa i sahranim, i pobjeć tijela, jesam. Ali bilo je u biti samo da spasim svoje dijete. Pa makar bilo to kobno za mene. Samo bi bilo da je pasko. Ovo je jedna od ispovijesti žrtvi silovanja. Njihove priče su različite, ali su bol, stid i strah gotovo istovjetni. Svoje traume često nikome ne povjeravaju. Zato su socijalne službe prve adrese gdje se žrtve u teškim emocionalnim stanjima ohrabre progovoriti. Nakon silovanja i svega toga što se desilo, svoj slučaj sam došla da prijavim Centar za socijalni rad gdje su mi pružili podršku, razumijevanje i
što mi je najviše bilo potrebno kao žrtvi nasilja. Imamo žene koje će biti u potpunosti izbezumljene, koje možda neće htjeti ni većinom, jel neće htjeti da pričaju o tome na prvih nekoliko susreta i potrebno je jako puno vremena da se stekne povjerenje. S druge strane, možemo imati žene koje su u nekom stanju nevjerice, stanju negiranja, koje apsolutno ne žele reći da se to uopšte dogodilo, koje će doći potpuno hladne, potpuno distancirane od svoje emocije i koje će pokušati maskirati da se to uopšte desilo. Stid koji žrtve nakon seksualnog nasilja osjećaju i strah zbog neadekvatnog sistema zaštite razlozi su zbog kojih većina krije istinu i žive u mraku. Tek svaka deseta žena usudi se prijaviti počinioca. 2021. godine u Bosni i Hercegovini je bilo oko 50 prijava seksualnog nasilja. To alarmira koliko je stvarno stanje mračnije od zvaničnih podataka. Imaju blokadu kako samostalno se kretati ulicom, kako nastaviti živjeti svoj život na isti način. Mnogo žena dolazi do razvoja i posttraumatskog sindroma, razvoja anksioznosti, depresije ili konačnosti čak i do suicidalnosti. Podizanje svijesti o neophodnoj zaštiti žrtava nasilja teži je proces u društvu punom predrasuda i stereotipa kao što je naše. Bez izmjena krivičnog zakona žrtve, osim gubitka povjerenja u ljude, gube i ono u zakonodavstvo. Do sada su inicijative poslanika u federalnom parlamentu za izmjenama krivičnog zakona bile uzaludne. A i ono što smo ratifikovali nismo uskladili sa domaćim zakonodavstvom. Istanbulska konvencija protiv nasilja u porodici i nasilja nad ženama je primjer. Vi znate da je to vrlo složeno kazneno krivično djelo, da sve one kazne koje se kreću negdje od 3 godine do 5 ili 10, u zavisnosti o čem se radi, trebaju za stepenicu biti povećane, da se tu ide od 5 godina i da se tu ide na znatno pooštravanje i znatno veće kazne, jer bi to uz prevenciju adekvatnu, koja će se regulisati kroz zakone, zaista doprinijelo sigurno tome da imamo manji broj slučajeva nasilja, ali i da imamo veći broj prijavljenog nasilja. Nemamo ni adekvatno ni koordinisan sistem zdravstvene pomoći, dakle zdravstvene pomoći u tom smislu, i nemamo dakle ni adekvatnu podršku prije, u toku i nakon suđenja vezano za te žrtve. Vjerujte mi, u velikoj mjeri, iako prijave kasnije odustaju od bilo kakvog svjedočenja ili eventualno učestvovanja u daljim postupcima. Zakazale su institucije, od obrazovnih do zakonodavnih. Postojeća kaznena politika nije ohrabrenje žrtvama da progovore. Mi toga nemamo u obrazovnom sistemu. Naš obrazovni sistem robuje formama, normama. Znate, nama radi jedan psiholog na 5 škola, mjesto da imamo 5 psihologa u jednoj školi. Znači, vi ste čak imali u našem zakonodavstvu da je bilo dozvoljeno, da u stvari niste imali krivično djelo silovanja u braku. Znate, i danas imate, naravno, da je moguće silovati u vezi u braku. Znači, mi smo doživjeli jednu transformaciju i pravnu i suštinsku, i sad mi praktično čekamo da se taj tektonski poremećaj slegne, da stane. Planirano osnivanje kriznog centra koji bi žrtvama pružao pomoć, oporavak i zaštitu je za pohvalu, ali još na čekanju. Nama je stvarno nekakav cilj da to bude multidisciplinarni jedan pristup, da tu prvo s njom porazgovara, da kažem, psiholog, pa da tek on, osim ako nema neke ozbiljnije povrede, znači koje zahtijevaju, koje su životno ugrožavajuće ili krvarenja koje zahtijevaju naš odmah tretman i automatski odmah reakciju. Novina je da bi centar po ugledu na zapadne zemlje posjedovao bazu bioloških uzoraka počinilaca krivičnih djela, što bi olakšalo njihovo procesuiranje. I za čuvanje takvih podataka morate imati jednu dobro osiguranu prostoriju, jer vidite, vi možete da se izgubeti, na primjer, uzorci ili izgube, da kad vam zatrebaju. Znači, to mora biti stvarno osigurani i to se čuva nekoliko godina. On se kao takav pod tim oznakom, brojem ili imenom i prezimenom pacijenta čuva. Do eventualno ili da se nađe počinioc ili da eventualno zatreba za suđenje ili nešto tako. Ja mislim da to nije zapravo ingerencija bolnice. To je moje mišljenje. To je ingerencija forenzike. Sve dok seksualno uznemiravanje i uvrijedljiv narativ na osnovu spola u javnom diskursu,
bude bez osude, ni seksualno nam nasilje neće biti strano. Ako mi ne napravimo partnerstvo sa muškarcima koji bi trebali da zaustave to, mi ćemo imati kontinuirani problem iz godine u godinu i mi možemo otvarati beskonačni broj sigurnih kuća, graditi servise, referalne mehanizme, a ovamo imamo legiju onih koji su spremni da čine nasilje. Na njih moramo da se fokusiramo. Neću se ja samo jednog jutra probuditi i kazati danas bih mogao da silujem. Prosto tu postoji geneza stavova koji kreću od društva. Kod nas je nasilje postalo svakodnevnica. Isto kao i diskriminacija koja što je postala svakodnevnica. Mi zapravo više ne pravimo tu razliku i nismo osjetljivi i ne reagujemo ni na neprimjerene komentare, bilo koje vrste koji su nasilni, a naročito na seksualne prirode, recimo neprimjerene komentare, koje nažalost mnogi smatraju kao komplimentima. Jedan od pokazatelja spremnosti BiH društva da ruši stereotipe i mijenja institucionalni okvir biće usklađivanje zakonodavstva sa Istanbulskom konvencijom, što je na čekanju od 2014. godine. Tek tada možemo očekivati da će doći do destigmatizacije žrtava i spremnosti da progovore o traumama, ali prije svega do njihove adekvatne zaštite, što do sada nisu imale. Ljutim se na žene koje šute, ali ih razumijem. Postoji strah. Ne treba trpiti nasilje, pogotovo nasilje takvih kao što je taj bio. Za mene monstru. Čuli smo u prilogu da mnoge žrtve seksualnog nasilja u Bosni ćute i to svakako možemo da razumemo. Jako je teško žrtvi da priča o tako nečemu, pogotovo u tim nekim konzervativnim sredinama poput Bosne, gde, kao što smo također mogli da vidimo, ne tako davno silovanje unutar braka nije smatrano za krivično delo. Ali ono što je jako važno je da javnost o tome ne ćuti, a pogotovo institucije i da one rade svoj posao kako treba. Još je davno pevač legendarne Nirvane Kurt Cobain rekao da ne treba učiti žene da se brane od silovatelja, nego treba učiti muškarce da ne siluju žene. I to je upravo i suština koju je dotakao i gospodin Šarenkapić iz Ujedinjenih nacija u ovom prilogu. To je suština problema. Znači, mora se raditi na edukaciji od najranijih dana, od malih nogu treba da se radi sa dečacima, da prosto se na tom nivou suštinski promene stvari i mislim da bi to bila onda jedna promjena na trajnom nivou. Zanimljivo je kako je u Bosni ovaj problem do pola rešen. Dakle, čuli smo da je pre nekoliko godina Bosna potpisala Istanbulsku konvenciju, ali da ona još uvijek nije usklađena sa domaćim zakonodavstvom i kao da time država poručuje žrtvama, ok, mi ne možemo do kraja da procesuiramo kako bi trebalo, ali evo, tu je konvencija, imamo naš potpis, sad šta ćemo s njom da radimo, ne znamo, ali tu je važno da smo mi potpisali. Izuzetno visoke cene svih proizvoda, nestašice namirnice poput ulja, brašna i šećera, najave najhladnije zime u proteklih 70 godina. Ovo vam je ukratko slika i prilika Srbije danas. Ima li vlast adekvatan odgovor na ovu krizu i zašto ne? Pogledajte u sljedećem prilogu. Sve je poskupilo. Od A do Š, sve je poskupilo. Ne možda si izdrži. Sve je otišlo. Sve je poskupilo. Ajde poskupi 5-6 do 10, oko 30% poskupilo. Ovako građani opisuju ekonomsku situaciju u Srbiji. Poskupljenja povezuju sa trenutnom geopolitičkom situacijom u svetu i ratom u Ukrajini koji je ukinuo oporavak svetske privrede od pandemije koronavirusa. Stručnjaci navode da se odnos Rusije i Ukrajine prelama i na Srbiju, kao i na sve zemlje u svetu. Moramo da imamo u vidu da građani Srbije dobro pamte, nažalost, i 90. pa i ovu krizu 2008. godine. Prema prognozama ekonomista, ovo će biti isto jedna
teška godina. Dakle, i mala deca sada već pričaju o inflaciji. Svima je jasno da ova inflacija nije verovatno ovih 10 zvaničnih odsto, već je mnogo veća. Cene hrane, dakle ono što svi kupujemo, porasle su daleko više, 20, 30, 40 pa i 50%. A sve zato što je došlo do poremećaja najpre u ceni energenata, osnovnih sirovina i onda vam se to posledično prenelo na cene svih ostalih proizvoda koje svi svaki dan kupujemo. U ekonomskom smislu odmah smo osetili sankcije koje je Evropska unija uvela Rusiji. To je otežalo poslovanje i puteve robe i usluga koje idu iz Srbije ka tom tržištu. Kao što ste već verovatno čuli, gotovo da nema industrije koja ne ističe da je naglo poskupeo repromaterijal, koji je već poskupeo zbog COVID-a, a sada je to još i skuplje. Građani se suočavaju i sa visokim cenama osnovnih životnih namirnica. U strahu od nestašice i dodatnih poskupljenja, rafovi sa šećerom u marketima i prodavnicama su često prazni. Razlog je nestabilna situacija i onda se ljudi plaše da neće biti ovoga ili onoga i kupuju više nego što im treba, pa se javljaju i nestašice i cene. Videli ste sa šećerom kako je bilo. Prvo je bilo veliko pakovanje skuplje od malog pakovanja, zato što malo nisu mogli da podignu cenu, a na ovo su mogli jer im je dozvoljeno bilo. Šećer 100 dinara, hleba 100 dinara, mleko 100 dinara. Šta da vam kažem, zaista je mnogo poskupljenje, troškovi takođe su mnogo skočili i teško je. Sve je poskupilo, pa onda je bilo ima ulja, ima šećera, ja odem u prodavnicu, ja ne koristim šećer. Znači, nego ajde da imam kući za rezervu, dođeš, nema ni to kilo, nema ni kocke, nema ništa. Međutim, ima i onih koji kažu da je situacija sada pogodnija nego pre nekoliko meseci. Lažu da nema šećer. Ja kad god odem, ja uzmem šećer. Građani su sigurno uplašeni i taj strah smo videli u onim danima kada niste imali osnovne životne namirnice na policama. Tek nedavno se pojavio recimo šećer u beogradskim marketima, pa jedno vreme nije bilo ulja, na sreću bilo je brašna. Nažalost, svojim nepromišljenim, brzopletim ekonomskim odlukama vlada, verovatno u želji da uvede neki red ili već šta je motiv, zapravo napravi haos i zabranom izvoza i određivanjem cene ona zapravo težava poslovanje kompanijama, što vam se onda posledično preliva na rafove. Ta roba odjednom postaje deficitarna, iako je Srbija poznata kao veliki proizvođač hrane. Poznata je i kao uvoznik energenata, na šta direktno utiče rat u Ukrajini i sankcije koje zemlje Evropske unije uvode Rusiji. Dodatni problem pravi i to što poskupljuje drvo i pelet. Direktor firme Koponik kaže da je potražnja veća jer ljudi žele da se obezbede zbog krize. Prošlu godine su porasle od oktobra, novembra meseca sa današnjim danom 70%. Bio je u prodaju, u maloprodaju bio 200 evra, sad je 340 sa tendencijom rasta. Bojim se da građane Srbije čeka jedna dosta neprijatna zima i mislim da ljudi to već sami znaju zato što je potražnja za recimo drvetom za loženje i peletom krenulo mnogo ranije nego inače, zato što ljudi intuitivno i mimo predsednika i propagande koje se vodi na paradržavnim provladinim kanalima koji serviraju ljudima probrane činjenice koje odgovaraju vladi Srbije, ljudi intuitivno osjećaju da možda sledi neka nestašica, da će cene biti još veće i već sada, odnosno već i u maju, dakle mnogo ranije nego što inače ljudi kreću sa kupovinom drveta, stvorila se jedna ozbiljna i tražnja i nestašica. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predviđa da će predstojeća zima biti najgora u poslednjih 70 godina, a evo kako se građani pripremaju za hladne dane. Pa ja sam
sticajem okolnosti uzeo neku količinu drveta i onda sad ovo ne žurim, pa kad budem u prilici opet, kad mi se čini da je povoljno, ću da uzim još malo i to je to. Jel ste se spremili za zimu? Pa krećemo, ali mi sami spremamo drva, pošto smo sa sela i onda to ide postepeno. Kad imamo vremena, onda dovezemo kući, ali onda moramo da kupujemo. Za one koji se greju preko toplane, situacija je neizvesna. Iz tog preduzeća kažu da trenutno ne znaju da li će grejanje poskupeti, jer se početna cena za nastupajuću sezonu utvrđuje u septembru na osnovu cene energenata. U ovom trenutku kažu da ne postoji opasnost za prekid snabdevanja, ali... Rizik nastaje u slučaju eskalacije geopolitičke situacije i eventualnog dodatnog uvođenja sankcija Rusiji, koje bi eventualno pogodile i snabdevanje gasom. Ovde ne mislim na sankcije Srbije prema Rusiji, već na sankcije koje bi eventualno uvele države Evropske unije, preko čije teritorije gasovodima gas dolazi do nas. Srbija se našla u jednoj nezavidnoj situaciji da u vreme jako skupih energenata na svetskim berzama nema ugalj i struju za svoje potrebe i od jedne zemlje izvoznice struje došli smo do toga da Srbija mora da kupuje ugalj i da za te namene troši ozbiljne sume novca. Kada je hrana u pitanju, Srbija ima dovoljno namirnica za sopstvene potrebe, smatra novinarka Nove ekonomije Ivana Pavlović, pa ističe da je ovo sada prilika da se pozicionira i ponudi svetu svoje ključne resurse. Što se tiče toga, izdržat ćemo. Meni je najzanimljivije ovde bila ova anketa i ovaj gospodin koji kaže da svaki put kad vidi šećer u prodavnici, on kupi šećer i u isto vreme mu nije jasno zašto postoje ljudi koji lažu da nema šećera nigde. Znači, tu se krije neka ekonomska teorija, nisam siguran sad da li je to Milton ili ovaj, kako se zove drugi, Keynes, ili da li je to komunizam ili kapitalizam. Nisam ni siguran gde bi se ovaj gospodin najbolje snašao, da li u komunizmu ili kapitalizmu, možda je najbolje zato što živi u ovom sad sistemu koji mi imamo, koji nije ni jedno ni drugo, nego je nešto gde ovaj gospodin najbolje pliva. Ljudi u Srbiji se već godinama izgleda vode onom izrekom znam za jadac i to se ne odnosi samo na neke regularne međuljudske odnose, već se ogleda i u tome kakav je njihov odnos prema vlasti. Takav najsvežiji primer imamo kada je naš predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da će biti svega, pa su sutradan rafovi sa šećerom i brašnom bili apsolutno prazni. Nekako se čini da narod jednostavno očekuje da bude prevaren. I to predstavlja veliki problem, posebno u ovakvim krizama koje su sada i koje će tek doći, zato što imamo jedno apsolutno nepoverenje građana i nekako deluje da ćemo na kraju dana biti prepušteni svi sami sebi. Srbija uvek voli da je nekako posebna, tako da smo mi i u ovoj sada krizi rata u Ukrajini izabrali da imamo jednu specijalnu strategiju, tako da nekako pokušavamo da se umilimo i Evropi i Rusiji, samo što na kraju može da ispadne da će da se na nas naljute i Evropa i Rusija i onda ne znam šta ćemo. Ali mi smo bili spremni da preduzmemo taj rizik jer imamo iskustvo kao što smo čuli iz 90-ih i eto, preživjeli smo, ništa nam se nije desilo skoro, ali i dalje smo tu. I nekako smo uvek spremni da rizikujemo, znači stavljamo sve na crveno, i šećer, i drva, i struju, i ulje, i brašno, i ajde nek ide život. Dok se na nižim granama možda i osjeća neki mali pomak kada je u pitanju borba protiv korupcije, čini se da ovi na visokim pozicijama bivaju zaštićeni kao beli medvedi. Jesu li ovi mali pomaci zaista dovoljni da se naprave neke korenite promene na Kosovu i zašto ne? Pogledajte u narednim minutima. Pavarësisht është zonë që nuk lejohet ndërtimi. Një rregull i tillë ka qenë i pavlefshëm për pronarët të shumë villave në Brezovicë. Mbi 1 milion euro pretendohet të jenë marrë rishfet në këmbim të lejeve ndërtimore në zonën e Brezovicës. E ky rast ka përfshirë në vete kryetar komune, drejtor, inspektor nga niveli lokal dhe sekretar,
инспектори Крюинспектор Гани Вели Чандрор. Та цілит яне де 50 актакуз з волюми нозета прокуриса Феризайт на Растин Бразовица. Актакуз кьо е цілі акузон 12 персона пар активитете криминале лидур ме лејет ндр Тимора. Меѓутат, пјеса ме маде параве по шкруето кем порфондуан на джепате и шкруетари то комуна са Штрпца с Братислав Николич. Би и шкруетари Николич рандојна акузат пор кеч пордорем де тюре, Мари Рушфети, уштрим дикими де армбајти палије. Досија прокурорис по шкруан се като пара у ванга бизнесментон дршим Косоварна кем бем то левен др Тимора. Сипас актакузас по лешимине 21 левен др Тимора, ветом нјеринга бизнесменет кеште дон Рушфет 210.000 евро. Por post këtyre 21 leve ndërtimore, Nikolic akuzohet se kishte marrë rushfet edhe në ofrimin e lejes për ndërtimin e lagjës Kashtanjeva. Rreth këtij rasti, gjykata e pejes ka vendosur për sekuestrimin e përkohshëm të 75 vilave në Brezovicë. Lidhur me rastin Brezovica nga Instituti i Kosovës për drejtësi kanë thënë se ka pasur dështime të vazhdueshme, duke lejuar ndërtimin atë zonë që ka qenë ndaluar. Ne kemi parë se ka tendenca për ndërhyrje në rastin e Brezovicës dhe që kjo është definitivisht se duhet jetë shumë alarmuese dhe që institucionet dhe mekanizmat adekuat duhet të kujdesen që këto ndërhyrje mos ta rrezikojnë një repeat rasteve më të mëdha siç është rasti i Brezovicës. Fatkeqësisht kjo mënyrë e mosveprimit për gjatë kësaj kohe dhe lejimit të ndërtimit mund të ketë edhe pasoja edhe në të ardhmen pasoja buxhetore për shkak se personat të cilën kanë marrë leje të caktuara nuk janë të akuzuar dhe të kërkohet që të rënohet objekti tyre, villat e tyre, definitivisht se më pastaj mund të ketë edhe implikime në kuptim të detyrimit për kompenzimin e tyre. Megjithatë, nga IKD-ja kanë cilësuar lajm të mirë për parimin e Kosovës në luftën ndaj korrupsionit, pavarësisht se ka pak dallim nga vitet paraprake. Gëzim Shala, hulumtues në këtë institut, ka thënë se ende nuk ka raste me dënim efektiv për korrupsion. Shala ka thënë se sistemi i drejtësisë ka dështuar në luftën kundër korrupsionit të profilit të lartë, për shkak të ndikimit të sistemit të drejtësisë nga grupet e interesit dhe nga politika. Edhe organizata të tjera jo qeveritare thonë se vendi ka nivel të lartë të korrupsionit, duke u shkaktuar mosbesim qytetarëve tek institucionet. Nga Lëvizja Folk kanë thënë se sektorët me më së shumti korrupsion janë prokurimi publik, administrata publike e shërbimet e shëndetësisë. Sipas kësaj organizate, Kosova ka bërë përparim të lehtë në luftën e korrupsionit. Ka mekanizma mbrojtës kundër korrupsionit të cilat gjithsesi duhet me bë punën shumë, do të thënë me qenë shumë proaktiv me rastet e korrupsionit në Kosovë, e të cilat gjithsesi duhet do të thënë të jenë të ketë gjykime më të prera nga ana e gjykatës në Kosovë, e gjithashtu të ketë edhe konfiskime të aseteve. Ajo që ka shumë e rëndësishme të përmend është që ka nevojë për një vullnet politik shumë të fortë në luftimin e korrupsionit në Kosovë, e po ashtu zbatimi i ligjit kundër korrupsion. Kritika kanë pasur edhe deputetë të kuvendit. Nga partia më e madhe opozitare PDK kanë thënë që shteti duhet të jetë më strikt në luftimin e kësaj dukurie, duke kryer secili institucion punën e vetë. Nuk ka bërë ndonjë veprim konkret për të forcuar studimin e ligjit, e kemi pasur vetëm deklarata, nuk mundesh me bë diçka konkret ose me pas qëllim të mirë kur ti ende që një vit nuk i kryer prokurori të shtetit, nuk mundesh me ushtrues detyrat e kryer prokurorit me luftu korrupsionin, nuk mundesh me ulje të pagave gjyqtarëve, nuk mundesh me ulje të pagave prokurorëve, nuk mundesh me këtë nivel të pagave, domethënë, pa gjetur një rrugë tjetër për të forcuar dhe të mbështetur organet përkatëse të luftojnë korrupsionin. Unë më shumë e shoh deklarim folklorik se sa vullnet politik të qeverisë aktuale. Por deputeti i partisë në pushtet vetëvendosjet në Rusemi ka thënë se në Kosovë korrupsioni ka qenë i përqendruar tek zyrtarët e lartë dhe në projekte të mëdha. Ai është zotuar se gjatë qeverisjes së partisë së tij nuk ka korrupsion tek nivelet e larta, duke thënë se kanë punuar në përmirësimin e infrastrukturës ligjore. Kemi ndryshuar pakon e ligjeve kundër korrupsionit nga ligji për agjencinë për parandalimin e korrupsionit, ligji për deklarimin e pasurisë dhe të dhuratave për zyrtar publik, pastaj reforma në sistemin drejtësisë është komponent tjetër që e forcon luftën kundër korrupsionit. Themelimi i biros për verifikim dhe konfiskim të pasurisë së pajustifikueshme nëpërmjet mekanizmit të konfiskimit civil është një veprim, do thoja unë, radikal në drejtim të adresimit të korrupsionit nga vitet e shkuara. Do të thonë pasuria publike e shpërdoruar e përfituar në mënyrë të kundërligjshme dhe të pajustifikueshme duhet të verifikohet dhe të konfiskohet natyrisht dhe të kthehet shtetit dhe qytetarëve.
rol të rëndësishëm në këtë luftë ka agjencia për parandalimin e korrupsionit. Vetëm gjatë këtij viti, kjo agjenci ka bërë rreth 200 rekomandime për raste të korrupsionit. Yll Bulishka, i drejtori i kësaj agjencie, ka thënë se monitorojnë strategjinë kombëtare kundër korrupsionit, duke shtuar se nga përvoja e tyre shkelje më së shumë t'i kanë hasur tek prokurimi publik. Se ne jemi vetëm njëra halk në gjithë zinxhirin e parandalimit dhe luftimit të korrupsionit. Ne kemi një bashkëpunim, po besoj, korrekt me institucionet cilat janë të obliguar të bashkëpunojnë. Ne kryesisht bashkëpunim më të mirë e kemi me policinë dhe me prokurimin, për shkak që edhe jemi të obliguar që rastet tona, cilat ne mendojmë që janë vepra penale, i dërgojmë në prokurim e shtetit, apo disa rastet cilat mund të na vinë ose nga policia ose nga ne i kaluan në policinë e vendit, ti ndajmë ta. Thot me këto dy institucione kemi një bashkëpunim të mirë, fillimisht kanë qenë vitit të kaluar disa sfida në komunikim, po besoj që këto sfida janë përmirësuar. Ndërka që nga Ministria e Drejtësisë kanë thënë se kanë marrë një sër reformash që kanë të bëjë me pakun ligjore antikorrupsion dhe me strategjinë për sundimin e ligjit. Gens Nimoni, këshilltar i lartë në këtë dikaster, ka thënë se dy vitet e fundit kanë ndërmarrë hapa të rëndësishëm në kompletimin e bazës ligjore. E ka shtuar se si qeveri to prioritete kanë luftimin e krimit dhe të korrupsionit. Sa i përket këtyre reformave, fillimisht vitin e kaluar është miratuar strategjia për sundimin e ligjit, e cila menjëherë do të thotë ka hyrë në fuqi dhe qysh në 6 muajin e parë të miratimi kësaj strategjie kemi diku rreth 75% të aktiviteteve dhe masave nga kjo strategji të cilat janë zbatu plotësisht dhe janë në zbatim e sipër. Gjithashtu në kuadrët e luftës tonë kundër korrupsion, ne kemi bërë disa plotësim ndryshime dhe ligje të reja që kanë bënë në këtë fushë. Për shembull, është plotësim ndryshimi i ligjit për deklarimin e pasionisë, pastaj ligji për agjencinë kundër korrupsion, pastaj kemi miratuar rregulloren për përcaktimin dhe trajtimin e rasteve të sinjalizimit dhe gjitha këto natyrisht që kanë filluar me reflektu në reforma pozitive edhe në luftim të korrupsionit, gjithashtu në fuqizim të sundimit të ligjit. Nimoni është prirur se çdo javë pranojnë edhe qytetarët për të paraqitur ankesa që kanë të bëjnë me drejtësinë, e që kryesisht ankesat janë për organet të gjyqësisë, prokurorisë e policisë. Nga MD-ja kanë thënë se përmes procesit të vettingut parashojnë pastrimin e figurës së gjyqtarit e prokurorit, si dhe reforma brenda sistemit prokurorial, duke bërë riorganizimin e tij. Sipas organizatës Transparency International, Kosova ka shënuar përparim të lehtë në luftën kundër korrupsionit, duke u vlerësuar me 39 pikë për vitin 2021 në indeksin e perceptimit të korrupsionit. Derisa në vitin 2020, vendi kishte pasur 3 pikë më pak, gjithsej 36. Kažu svima lako investitorima, ali vidimo na primjeru Kosova da to nije baš tako. Oni su najpre potrošili 1 milion evra da korumpiraju nadležne da bi mogli da grade bespravno svoje objekte. A sada kako stoje stvari, to jest vidjet ćemo u budućnosti, da li će morati nakon što ovaj slučaj dobije sudski epilog, morati da potroše novih 1 milion evra za uklanjanje objekata. Dakle, nije uopšte lako biti investitor. Nije lako i nije ni jeftino. Vidimo koliko para se vrti unutar same korupcije. Korupcija mu dođe kao neki paralelni ekosistem. I sad kad bismo hteli možda sve pare da stavimo na jedno mesto, možda bi lakše bilo prebaciti sve ove pare iz legalnih tokova u ilegalne tokove. Možda je to manji posao, u smislu da tamo ima manje para nego što ih ima unutar korupcije. Pa onda tek da počnemo, kad su sve pare na jednom mestu, da onda probamo da gradimo neku ekonomiju. Čuli smo da građani vide da se veliki korupcionaški skandali ne rešavaju i onda to njih demotiviše da prijave slučajeve korupcije sa kojima se susreću, a sa druge strane vidimo da ih i na neki način to motiviše da i oni uđu u korupciju, jer kad vide da niko drugi ne biva kažnjen, zašto ne bi i oni. Tako da sada možemo da govorimo o jednoj potpuno novoj vrsti koučeva. Do sad smo imali samo life koučeve, sada imamo i korupcija koučeve. Ovim pričama zatvorili smo i treću sezonu serijala Regionalni Robin Hood. Do četvrte sezone, građani Bosne i Hercegovine, Srbije, Sjeverne Makedonije, Kosova i Crne Gore mogu napisati na office@nvo35mm.com ili preuzeti aplikaciju e-Robin sa dostupnih platformi.
Do gledanja.